Jusuf Jusa Bulić, rođen je 1952. godine, bio je poznati srpski kriminalac i vlasnik fudbalskog kluba Železnik. Bio je član klana Ljubomira Magaša, poznatijeg kao Ljuba Zemunac. Pre zvaničnih početaka bavljenja kriminalom Bulić je imao izlete u takozvani laki kriminal, o čemu svedoči i do sada neobjavljena anegdota koju je otkrio Mladen Radulović. Naime, Jusa se otisnuo u laki kriminal pre nego što je napunio 18 godina. Motiv je bio u neku ruku sportski. Bulić, koji je tada imao samo 16 godina, sa svojim kolegama Ljubom Zemuncem i izvesnim Šiljom, rešio je da ode na bokserski meč, gdje se za titulu prvaka sveta borio tada već čuveni Muhamed Ali. Trojici mladih prestupnika ovaj cilj se uopšte nije činio nedostižnim, iako se održavao u dalekoj Americi. Jusa se sa svoja dva druga uputio u Trst kako bi zaradili novac, a plan je bio da direktno iz Italije odlete u Ameriku. Tada su postigli jedan od svjetskih džeparoških rekorda. Bili su snažno motivisani, pa su za samo sat dva ukrali 54 novčanika. Ipak, policija je brzo uhapsila maloletne razbojnike i deportovala ih u Jugoslaviju, a meč za titulu svjetskog prvaka u boksu i želja da gledaju uživo legendu boksa Muhameda Alija ostao je samo san. Bulić je kriminalom počeo da se bavi početkom 70. godina, kada je zajedno sa Ljubomirom Magašem i Radetom Čaldovićem otišao u Italiju. U Italiji je upoznao mnoge beogradske prestupnike poput Željka Ražnatovića, Đorđa Božovića i mnoge druge. U Milanu, kasnije i u Frankfurtu, bio je istaknuti član klana Ljubomira Magaša. Prvi ozbiljniji sukob sa evropskom policijom imao je početkom 77. godine kada je uhapšen u Amsterdamu zbog falsifikovanja vozačke dozvole. Godinu dana kasnije na zahtev Austrije i Jugoslavije za njim je raspisana poternica, zbog sumnje da je učestvovao u ubistvu Veljka Krivokapića u Beču dana 27. oktobra 78. godine u kafiću Hautpost. Na poternici sem Jusinog imena bila su imena i njegovih najbližih saradnika Ljubomira Magaša i Radeta Čaldovića. Dok se nalazio u bekstvu, uhapšen je tokom pljačke katedrale u Kjelnu, a u međuvremenu austrijsko sudstvo odustalo je od optužnice za ubistvo Krivokapića. Nakon hapšenja zbog pljačke Jusa je izvesno vreme proveo u zatvoru. Nakon izlaska jedno vreme je boravio u Londonu kod prijatelja Magaša. Posle odlaska iz Londona Jusa Bulić se nastanio u Frankfurtu, gdje je 80. godina postao sastavni deo klana Ljube Zemunca. Jusuf Bulić je kao deo klana Ljube Zemunca učestvovao u organizovanju reketiranja po Frankfurtu i drugim kriminalnim aktivnostima. Kada je 10. novembra 86. godine Goran Vuković zvani Majmun ubio Magaša, Bulić se odlučio vratiti u Jugoslaviju. Po dolasku u zemlju Jusa je odlučio da se bavi biznisom. Otkupio je kafanu Zona Zamfirova, zatim kockarnicu Ruski car i još nekoliko kazina u Beogradu i unutrašnjosti. Nakon izvesnog vremena nastanio se sa porodicom u Železniku, gdje je otkupio sportsku kladionicu, kao i još nekoliko kafića. Ipak domaćoj javnosti postao je najpoznatiji kada je otkupio fudbalski klub Železnik Beograd, kojeg je za kratko vreme doveo u prvu saveznu ligu, omogućivši klubu da igra utakmice protiv velikana kao što su Crvena zvezda, Partizan i Vojvodina. Ostao je upamćen i po spektaklu koji je napravio povodom ulaska Železnika u prvu saveznu ligu. On uzima lava iz beogradskog zoološkog vrta i sa kavezom izlazi nasred terena. Tada taj lav postaje maskota kluba. Jusa se bavio i humanitarnim radom, davao je novac za dečiji vrtić u Železniku, pomagao je penzionere. Dvojica napadača tog 4. maja 98. godine oko 18:50 časova napravila su Buliću klasičnu sačekušu i kada je Jusa izašao iz lokala, zapucali su iz kalašnjikova. Prve informacije govorile su da je Bulić uspeo da uzvrati vatru i ispali 2 hicaka napadačima, ali su kasnije forenzičari otkrili da iz pištolja u njegovoj ruci nije pucano. Jusi nije bilo spasa. Imao je 46 godina. U toj pucnjavi ubijeni su i njegov prijatelj Petar Vujičić, zvani Pera Žuti, inače direktor fudbalskog kluba Železnik, i telohranitelj Nenad Raščanin, poznatiji kao Crni vodnik prve klase vojne policije. Tom prilikom ranjeni su Jusin stariji brat Muka Bulić i gost kafića Dragoslav Perić. Od dvojice atentatora jedan je u vatrenom okršaju bio ranjen, ali oni nikada nisu otkriveni. Bulić je bio neko koga je Željko Ražnatović Arkan, kako se pričalo, mrzeo iz dna duše.
Neki u svojim pričama idu čak dotle da tvrde da je Arkan organizovao Jusino ubistvo. O mogućim motivima njegovog ubistva progovorio je pre nekoliko godina iz požarevačkog zatvora Gagi Nikolić, osuđen na višedecenijsku kaznu zbog učešća u Arkanovom ubistvu. Kako je ispričao, osim toga što Arkan nije ispoštovao dogovor o poslovima u kojima su radili zajedno, pre svega o transferu Nikole Lazetića i izvesnog Aleksića iz Obilića u inostranstvo, prvi put otkriva da je imao i lični motiv. Gagijev lični motiv je bilo ubistvo njegovog kuma Petra Vujičića, nekadašnjeg sportskog direktora fudbalskog kluba Železnik, koji je likvidiran zajedno s Jusom Bulićem. Otišli smo na stadion Obilića. Ja i Dobrosav Gavrić Audijem A8, a Skolej i Dejan Pitulić Pitila džipom. Unutra smo ušli Skolej i ja, a Pitula i Gavrić su ostali pored automobila. U kancelariji nas je čekao Arkan, imao je pištolj za pojasom. Rekao mi je da mu je žao mog kuma i dodao: na pogrešnom mestu u pogrešno vreme, ispričao je Nikolić i vratio se na period kad je Arkan u više navrata rekao da iz dna duše mrzi Jusu i pokušao Skoleta da okrene protiv njega. Skoletu i meni je tada bilo jasno da je Arkan počeo da se bavi manipulacijama. Imao je nezgodnu narav, kratko kaže ovaj osuđenik. Nikolić je ispričao i da je u jesen 99. održan sastanak u restoranu Dvor u Rakovici. Osim njega, razgovoru su prisustvovali pokojni Zoran Uskoković Skole, Branko Jeftović Jorga, kao i misteriozni muškarac čije ime ne želi da otkrije, a koga oslovljava po imenu njegovog oca, Radišova. Neko vreme posle ovog sastanka, Gagi i njegov kum Dobrosav Gavrić, koji je ispalio smrtonosne hice u Arkana, počeli su da prate Ražnatovića. Čekali su povoljnu priliku. 15. januara 2000. godine oni su sproveli svoj plan u delo i ubili Željka Ražnatovića. Jusa Bulić dovođen je u vezu i sa ubistvom albanskog emigranta Envera Hadrija, koji je 90. godine likvidiran u Briselu. Sud u Holandiji je mnogo godina kasnije otvorilo slučaj ovog ubistva i za to delo optužio pojedince iz Jugoslovenske savezne UDBE, kao i nekoliko srpskih kriminalaca, koji su bili saradnici tajne policije. U prvostepenoj presudi Belgijskog suda navodi se da je 16. januara 90. godine Kristijan Golubović došao u Belgiju s Jusom Bulićem i zadatkom da usmrti Envera Hadrija. Međutim, belgijska policija hapsi Jusu Bulića zbog neplaćene saobraćajne kazne koju je pred tamošnjim organima i priznao. Pošto su bili otkriveni, odustaju od svog plana. Na ispitivanju je Kristijan Golubović priznao da je pored učešća u pokušaju atentata na Hadrija 16. januara 90. godine video Andriju Draškovića, Veselina Vukotića i Darka Ašanina u kafeu u Vizerfu, i da je izgledalo da diskutuju o ubistvu Envera Hadrija. Belgijske vlasti su Golubovića prihvatile kao kredibilnog svedoka jer je pružio informacije potvrđene u policijskom izveštaju o njihovom privođenju 16. januara 90. godine zbog saobraćajne kazne, kao i one o postojanju organizacije koja je imala za cilj likvidaciju Albanaca s Kosova u inostranstvo. Žalbeni sud u Briselu ukinuo je presudu kojom je Andrija Drašković bio osuđen na doživotni zatvor zbog navodnog učešća u ubistvu kosovskog Albanca Envera Hadrija 90. godine u Briselu. Sud je prihvatio žalbu odbrane, ukinuo prvostepenu presudu i naložio ponavljanje suđenja. Pretpostavlja se da je ista odluka doneta i za Veselina Vukotića, kao i nekadašnjeg pripadnika državne bezbednosti Božidara Spasića, koji su također u tom postupku 22. novembra 2016. godine bili osuđeni na doživotni zatvor. Delibašić, Draškovićev advokat, je u svojoj žalbi sudu u Belgiji ukazao da, za razliku od Vukotića koji je bio 3 godine u pritvoru u Briselu i Spasića koji je saslušavan putem video linka povodom ovog slučaja, Draškovića belgijski sud nikada nije saslušao, iako mu je sve vreme poznata njegova adresa, čime mu je, kako napominje, uskratio osnovno ljudsko pravo da se izjasni o optužnici. U žalbi su navedeni i drugi brojni razlozi zbog kojih odbrana osporava tvrdnje učešća Draškovića u ubistvu Hadrija. Andrija Drašković, Veselin Vukotić i Božidar Spasić slobodni su ljudi u Srbiji, barem do pravosnažnosti odluka belgijskih sudova, jer Ustav Srbije zabranjuje izručenje sopstvenih državljana zemljama sa kojima nemamo bilateralni ugovor koji bi to dozvolio. U vreme kada je izrešetan u Briselu iz automobila u pokretu Enver Hadri je bio predsjednik Komiteta za zaštitu ljudskih prava Albanaca.
Što se tiče Vukotića, on je zbog sumnje da je izvršio ubistvo Hadrija 2006. godine uhapšen u Španiji po poternici Belgije, a potom je izručen Briselu. Nakon 3,5 godine pritvora, belgijsko tužilaštvo ga nije optužilo, već ga je Belgija izručila Srbiji 2009. radi ponavljanja suđenja za ubistvo Duška Boškovića u Pržnu 1997. godine. Andrija Drašković je bio uhapšen u Splitu po poternici Belgije zbog ubistva Hadrija. Međutim, nakon puštanja na slobodu uz jemstvo od 100.000 evra do odluke o izručenju, a po savjetu advokata, Drašković je pobegao iz Splita da ne bi bio izručen Belgiji, jer bi mu u belgijskom pritvoru, kako su naveli njegovi advokati, bio ugrožen život. Advokati su tada potvrdili da su predstavnici belgijskog pravosuđa saslušali Andriju Draškovića 2007. godine u Italiji povodom ubistva Hadrija.